OM320 – modeliranje i optimizacija sistema. Primjer predavanja iz predmeta modeliranje i optimizacija sistema na studijskom programu Inženjerski i operacioni menadžment. Prezentacija predavanja koje se nalazi na e-learning platformi LAMS prikazat će vam realan tok učenja tokom studiranja na Univerzitetu Metropolitan. Svako predavanje sadrži nekoliko elemenata. Na početku je teorija kao baza informacija bitnih za proširivanje znanja. Zatim slijedi tekst koji prikazuje realno razumevanje i prihvatanje teoretskog dela. U sklopu predavanja nalaze se i linkovi koji vode ka dodatnoj literaturi. Predavanje sadrži zadatak koji je potrebno student da reši i na taj način testira svoje znanje. U delu gdje se nalaze diskusije, student razvija svoje mišljenje, dok izradom domaćeg zadatka zatvara celinu. Kao što možete vidjeti, sa leve strane kroz predavanje student prolazi tačno utvrđenim tokom. Student može da se vrati na prethodne celine ukoliko mu je to neophodno, međutim pristupa sljedećem predavanju tek kada uspješno prođe prethodno. Cilj ovakvog sistema koji se primenjuje na Univerzitetu Metropolitan postiče kontinuirano učenje kao i pojavu interaktivnosti tokom učenja. Aktivnim učenjem primenjuje se efikasno prenošenje znanja.